Zahvaljujem, predsednice. Pa postavljam pitanje premijeru Republike Srbije Ani Brnabić i tražim po treći put da se poslanicima ovog parlamenta i građanima Republike Srbije dostave informacije koliko su javna preduzeća u periodu od 2012. do 2018. godine sredstava utrošili za reklamiranje u medijima i na koji način se realizuje projektno finansiranje medija u Republici Srbiji. Ako smo svedoci toga da i ove godine na konkursu grada Beograda 90 miliona je dato tabloidima koji su isključivo u cilju sprovođenja propagande vladajućeg režima, ljaganja, kritikovanja, targetiranja, napadanja svakog ko drugačije misli predstavnika opozicije građana Srbije, širenja atmosfere linča, mržnje i agresije. Ko njih koliko i na koji način finansira? Posebno zabrinjava situacija što ste u novom nacrtu zakona o slobodnom pristupu informacija o javnom značaju otišli korak dalje. Pa ste kao jednu odredbu stavili da društva kapitala, poput recimo koridora, EPS-a ili železnica, više neće morati da postupaju i da daju informacije koje su od javnog značaja. Postavljam pitanje ministru kulture i informisanja. Šta će preduzeti povodom brutalnog kršenja kodeksa novinarstva, kršenja zakona o javnom informisanju i medijima, javnim medijskim servisima koji se svakoga dana dešavaju u Republici Srbije? Dakle, hoće li preduzeti mere da konačno u ovoj državi Srbiji počnu da se poštuju zakoni? Ili će odgovor biti ponovo uzimanje para od građana Srbije da bi se finansirao javni medijski servisi RTS i RTV? Ja ću vas podsjetiti šta je Aleksandar Vučić rekao o taksama za RTS 2013. godine. Citiram izjavu Aleksandra Vučića. TV pretplata, kao što sam i obećao građanima Srbije, biće ukinuta, jer ja ne pripadam onom tipu ljudi koji je 12 godina obmanjivao građane Srbije i bavio se samo marketinškim trikovima. To je naša obaveza od koje nećemo odustati. 23. maj 2013. Aleksandar Vučić. Godinu dana kasnije, kad je postao premijer, posle pobede rekao je da će pretplata biti ukinuta, ali je dodao da će to biti učinjeno na određeno vreme. Šta smo dobili? Pošto je to velika laž, samo jedna u nizu laži u kojima žive danas građani Srbije, dobili su građani taksu od 150 dinara, pa ste je sada predvideli da se od 2019. podigne za 40% na 220 dinara, da građani Republike Srbije nastavljaju da sponzorišu vašu vlast. Dakle, sve ono što govorite da ćete dati kroz povećanje plata i penzija, opet ćete uzeti građanima kroz razne takse, kroz razne akcize, kroz razna povećanja. Povećat ćete vi, poskupeće i struja, poskupeće taksa za RTS, poskupeće i druge neke obaveze, tako da građani Srbije treba samo da znaju da to što ste im vi dali ćete im uzeti već u narednoj godini, jer ste to i predvideli ovom budžetu. Pitam ministra informisanja i kulture, pitam direktora RTS-a Dragana Bujoševića, kada će početi profesionalno da se ponaša RTS i omogućiti svim onim predstavnicima političkih stranaka opozicionih u Srbiji da odgovore na tom istom javnom servisu koga finansiraju svi građani Republike Srbije, na one bljuvotine, laži i osude koje predsednik Republike svakoga dana iznosi o njima. A pojavio se u ovoj godini u 3520 priloga, 10.893 minuta, 181 sat ili 7,5 dana, neprekidno je Aleksandar Vučić na RTS-u. Za to vreme, govoreći o opoziciji, koristio je izraze ološ, bednici, tajkuni, kriminalci, pljačkaši, pa čak pojedince optuživao i za ubistva. Dakle, kada će i da li će RTS omogućiti ovim prozvanim ljudima da odgovore u skladu sa zakonom o medijima i javnom informisanju predsedniku Aleksandru Vučiću, koji osim laži
mržnje i agresije, ništa drugo u Srbiji dobro niti ume, niti je uradio. Hvala.